Građani Čačka mogu svojim potpisom da podrže predsjedničkog kandidata koalicije Ujedinjeni za pobedu Srbije Zdravka Ponoša. Potpisivanje podrške kandidaturi za predsjedničke izbore za kandidata Zdravka Ponoša u Čačku organizuju Narodna stranka, Demokratska stranka i Stranka slobode i pravde. Podršku kandidaturi građani mogu potpisati u Kancelariji Narodne stranke, koja se nalazi u Železničkoj ulici u četvrtak i petak 3. i 4. marta u periodu od 10 do 19 časova, navedeno je u saopštenju.